Konj je nekada u sembirskim selima bio nezamjenjiv u domaćinstvu. Savremena mehanizacija ga je istisnula, ali i dalje postoje udruženi zaljubenici koji posjećaju mlade naraštaje koliko je važna ova životinja. Neki ih drže iz čistog zadovoljstva, dok drugi pripremaju svoja grla za trke. Na inicijativu kluba Vranac iz Velike Obarske organizovano je druženje, gdje se odazvao veliki broj zaljubljenika u ovaj sport i Sembirije, ali i drugih gradova Republike Srpske. Da približimo našem narodu i građanima konjički sport, najdužu i najstariju tradiciju kako u Sembiri, tako i na nivou države. Što se tiče, mi bi zahtijevali i tražimo od grada da se uradi osnovni infrastrukturni objekti, odnosno sudijski toranj, spoljna barijera, izgradnja oko staze. Također potrebni su nam boksovi za gostujuća grla koja dolaze iz drugih gradova kao i drugih zemalja za sam dan trka. Što se tiče grada, do sad smo imali korektnu saradnju, oni su i podržali naš skup, naše druženje. Grla sa područja Sembirije odmerit će snage na međunarodnim trkama u Bratuncu 25. maja, dok će za vikend biti u Gradačcu gdje se organizuju prve konjičke trke, a to su, kaže Simić, samo neke od planiranih aktivnosti u skorije vrijeme. Planirana je i prva fijakerijada krajem juna, početak jula u Ugljeviku. Već smo počeli da pregovaramo što se tiče toga i očekujemo podršku opštine Ugljevik kako bi organizovali prvu fijakerijadu na teritoriji opštine Ugljevik. Naravno, očekujemo i prvu fijakerijadu u opštini Pelagićevo i vraćanje stare tradicije također i u Brčko distrikt, gdje će biti isto ove godine, nadamo se, jedna lijepa fijakerijada. Posljednjih godina u ovim krajevima ima se više ljubitelja konja, a njihovi vlasnici najčešće se opredeljuju za engleske punokrvne galopere ili picanere. Da bi Sembira imala bar 100-150 konja, mora da svaki čovjek koji drži konje da makar jednom godišnje dobije neku premiju ili nešto. Da kaže, evo, držim konja, on drži, oni svi drže konje, oni s konjima nemaju šta raditi. To je jednostavno ljubav prema konjima. A jednog dana ne zna se da opet konje neće trebati. Nestaće svega, možda i traktora i benzina i svega. Konje je nezamjenljiva životinja. Na kraju krajeva to je najstarija veza čovjeka i konja od davnina. Božić je najavio da će narednih dana krenuti uređenje staze na hipodromu, te košenje i sređivanje. Potrebno je poravnati teren, jer kaže da se na takmičenjima sa najboljim grlima gubilo zbog rupa na terenu.